Nije se danas u Podgoričkom višem sudu čula odbrana Cetinjanina Aleksandra Konatara, koji sa optužnicom tereti da je zajedno sa sugrađaninom Nikolom Vuletićem posljednjeg dana juna 2011. godine počinio razbojništvo u automat klubu Lutrije Crne Gore i tom prilikom ubio mladog košarkaša Ljuba Jovanovića. Ovaj optuženi tokom istrage negirao je krivicu, a njegov advokat tvrdi da postoje ozbiljne indicije da je zločin počinio neko drugi. Svoje sumnje iznio pred tužilaštvom, svi materijalni dokazi ne ukazuju na okrivljenog Konatara kome se stavlja ovo djelo na teret. Veoma su tanki dokazi, tako da mi nije ni jasno zašto je optužnica stala na pravnu snagu, ali svakako, da, ukoliko se nešto novo pojavi, eventualno u ovom postupku moglo bi dovoditi osuđujuće presude, ali sa ovakvim dokazima sasvim sam siguran da se okrivljeni ne može ovlastiti krivi. A tokom istrage Konatar je policiji kazao da sa drugooptuženim Vuletićem nikad nije bio u kontaktu, ali i da sumnja da je Jovanovića ubio izvjesni Aco zvani Poštar, sa kojim je dan nakon ubistva otišao do Tuzi gdje su kupili pola kilograma marihuane. Sa razloga što mu je Aco Poštar za kupovinu marihuane dao količinu od oko 300 eura, upravo onoliko koliko je uzeto iz kladionice, pa je dovodeći ovo u vezu sa obavljenim fotorobotom zajedno sa drugim zaključio prema obliku glave, boji kose, frizuri i tako nekim sitnim detaljima da je Aco Poštar definitivno to uradio. Mladi košarkaš je bio slučajna žrtva pljačke, a u kazino se sa drugom iz reprezentacije sklonio od kiše. U optužnici se opisuje da se Konatar nakon razbojništva s pištoljem uputio ka izlazu gdje se nalazio Jovanović, u čijem pravcu je tada ispalio jedan hitac.